u nedjelju 1. februara 2026. godine s početkom u 18 sati u prostorijama Bosanskog kulturnog centra ABHCA Lepington, mala sala Shed, održana je redovna skupština Udruženja građana Bosanska krajina Sidnej. Sastanku je prisustvovao veliki broj krajišnika iz Sidneja, što još jednom potvrđuje snažnu povezanost zajednice i kontinuiranu podršku radu udruženja. Skupština je protekla u konstruktivnoj i pozitivnoj atmosferi uz usvajanje izvještaja o dosadašnjem radu te izlaganja starog i novo izabranog predsjednika udruženja Hajrudina Rudija Duratovića. Na skupštini su izabrani novi članovi izvršnog odbora udruženja. Za predsjednika udruženja potvrđen je Hajrudin Rudi Duratović, za potpredsjednika Mirne Stopalović, za sekretara Ernest Kulauzović, za blagajnika Senad Balić, za glasnogovornika Širaz Biščević, dok su za članove odbora izabrani Dado Čičak, Bajro Suput, Emsud Čarkić, Elvis Pelešić. Udruženje građana Bosanska krajina Sidnej i dalje zauzima važnu ulogu u očuvanju identiteta, kulture i zajedništva bosanske i krajiške zajednice u Australiji. Poseban fokus rada udruženja u narednom periodu bit će na obilježavanju ključnih datuma i događaja od značaja za zajednicu, među kojima su obilježavanje Dana oslobođenja Bosanske krajine, koordinacija i organizacija komemoracije Dana bijelih traka, organizacija druženja i zajedničkih aktivnosti za članove udruženja, njihove porodice i prijatelje. Odbor udruženja se zahvaljuje svim prisutnim članovima na dolasku, povjerenju i aktivnom učešću u radu skupštine, uz poziv da i u budućnosti zajednički nastave jačati i razvijati udruženje na dobrobit cijele zajednice. U potpisu stoji Udruženje građana Bosanska krajina Sidnej.